Dobar vam dan, ja sam Gordana Dragutinović-Mutić. Na početku dnevnika vijesti dana. U Srebrenici i Doboju održavaju se ponovljeni izbori. U Srebrenici u znaku bojkota. Koalicija pod lupom zabilježila ozbiljna kršenja izbornih pravila u Doboju. Vakcine AstraZeneca stigle u Srbiju. Najmanje dvoje mrtvih u protestima protiv puča u Mjanmaru. U Doboju i Srebrenici danas se održavaju ponovljeni lokalni izbori. U 7 časova su otvorena sva birališta, a izborna tišina trajeće do večeras do zatvaranja biračkih mjesta u 19 časova. Ponovljeni izbori za gradonačelnika Doboja i Skupštinu grada održavaju se na 89 biračkih mjesta, dok se za načelnika opštine Srebrenica i Skupštinu opštine glasa na 28 biračkih mjesta, te 2 biračka mjesta za glasanje u odsustvu. Odluku o ponavljanju izbora u ovim mjestima Centralna izborna komisija donijela je 2. februara, nakon što je utvrđen veći broj povreda pravila izbornog procesa i nemogućnosti ostvarivanja izbornog prava. Slikom ćemo sada do Srebrenice. Mirela Bektić prati ponovljene izbore u ovom gradu. Mirela, kako protiče glasanje? Jesu li biračka mjesta otvorena na vrijeme? Biračka mjesta sva su otvorena u 7 sati jutros i evo prema podacima opštinske izborne komisije, kako je kazala predsjednica opštinske izborne komisije Ljiljana Stevanović, izlaznost do 11 sati je 16%. Mi smo evo od jutarnjih sati ovdje i ono što mogu kazati je da današnji dan u Srebrenici je potpuno drugačiji od onoga jučer. Naime, evo, ima dosta više i saobraćaja i ljudi na ulicama i ono što se može primijetiti je da je dosta vozila ovdje i sa srbijanskim tablicama. Ja ću podsjetiti da su izbori za načelnika opštine Srebrenica i za skupštinu opštine Srebrenica provode se na 28 biračkih mjesta, od toga evo 26 redovnih biračkih mjesta na području Srebrenice i 2 biračka mjesta u odsustvu u Gradačcu i na području Živinica. Tu je prisutan i mobilni COVID tim sa 3 člana, prisutno je i 30 supervizora koji evo nadgledaju sam proces. Prema trenutnim podacima evo nema nekih problema. Evo da poslušamo i šta kažu oni građani koji su izašli danas da glasaju, šta očekuju od ovih izbora. Šta očekujete od današnjih ponovljenih izbora? Pa pre svega mir, prosperitet, napredak, šta drugo? Nadam se samo da što više mladih će moći ovdje da se vrati, da ćemo stvoriti neku normalnu zajednicu gdje možemo složno, normalno živjeti. Mislim da je to suština svega na kraju. Da bude ljudski neko rješenje i da bude ljudski, da ne bude problema i gužve nikak, i da lepo živimo kao narod i kulturno. Ništa. To će odlučiti neko već. Moje samo da glasam. Doviđenja. Hvala. Na 26 redovnih biračkih mjesta u Srebrenici imenovano je 108 predsjednika i članova biračkih odbora. Podsjetit ću da su imenovani novi birački odbori na ovim ponovljenim izborima. I ono što ću još kazati je da smo evo za ovo vrijeme od kada smo tu uspjeli razgovarati sa onim građanima koji nisu željeli javno da govore pred kamerama. Neki od njih kažu da žele da daju svoj glas i žele evo da svoje pravo ostvare. Drugi pak nisu optimisti da će nešto bolje se dešavati nakon ovih izbora u Srebrenici. Evo, sve je neizvjesno. Mi svakako ostajemo evo danas tu i večeras se vidimo iz Srebrenice sa novim podacima. Hvala Mirela. Oko 50.000 građana Doboja danas će imati pravo glasa na ponovljenim izborima i to na 89 biračkih mjesta. Naš Vladimir Šušak je u Doboju. Vlado, koalicija pod lupom je prijavila kupovinu glasova. Kako protiče ponovljeno glasanje u tom gradu?
Tako je, Gordana. Glasanje generalno protiče mirno. Sva biračka mjesta su, gotovo sva biračka mjesta otvorena su na vrijeme. Zabilježeno je kašnjenje na samo dva biračka mjesta i riječ je o nekim tehničkim problemima i kašnjenje je zabilježeno od nekih 15 minuta, što će svakako biti nadoknađeno. Ovo je potvrđeno iz Centralne izborne komisije, iz Gradske izborne komisije Doboj. Koalicija pod lupom koja ima posmatrače na gotovo svih 89 biračkih mjesta na kojima se ponavlja glasanje, na svojoj prvoj pres konferenciji saopštili su podatke o nepravilnostima koje su zabilježili ovdje na biračkim mjestima u Doboju. Ono što su izdvojili jesu tri glasačka mjesta u Doboju na kojima je bilo pomagano osobama pri glasanju, za koje, kako su rekli, nije bilo potrebe da im se pomaže, i također su saopštili informaciju o prijavi o kupovini glasova u blizini jednog od biračkih mjesta također u Doboju. Rekli su da su tu prijavu proslijedili Centralnoj izbornoj komisiji. Evo izjave. Kada govorimo o potencijalno ozbiljnijim kršenjima izbornog zakona, zabilježili smo tri slučaja u Doboju, i to na biračkom mjestu B027, gdje se dozvoljava organizovano pomaganje biračima pri glasanju kojima takva pomoć nije potrebna. A sličnu prijavu smo dobili i za biračko mjesto koje se nalazi u naseljenom mjestu Glogovica, B079. Koalicija je također zaprimila i prijavu o navodnoj kupovini glasova koja se odvija preko puta biračkog mjesta B029, a o čemu je obaviještena i nadležna policijska uprava Doboj. Jutro sam obišao neka glasačka mjesta ovdje u Doboju i ono što sam mogao da uočim jeste da glasanje protiče mirno, da se uglavnom poštuju epidemiološke mjere, građani mirno stoje u redu i čekaju na glasanje i relativno brzo završavaju. Predsjednik jednog biračkog odbora također saopštio informacije za to glasačko mjesto, a jedan od posmatrača iz jedne političke partije imao je primjedbe na procese glasanja na više glasačkih mjesta. Pa da poslušamo. Glasanje je krenulo po planiranom rasporedu u 7 časova, teče normalno bez ikakvih problema, tako da je sve što se normalno protiče od ranog jutra. Da, trenutno je izašlo oko 124 ljudi, izlazno se otprilike očekivano obzirom na da su planirani izbori i tako dalje. Bio sam na drugim mjestima gdje sam se žalio na veliki broj ljudi koji stoji ispred prostorija za glasanje, takozvani pokazivači, gdje ne smije uopšte stoji tu, gdje ljudi za pola sata uvede 6 ljudi gdje pokazuju, kaže ima, kaže pravo. Tako da sam te vidio te neregularnosti na drugim mjestima. Međutim, ovdje što se tiče centra je dobro. Građani Doboja, njih 50.615, opredjeljuju se kao i 15. novembra za tri kandidata za gradonačelnika, te za kandidate sa 85 kandidatskih listi političkih partija, koalicija i nezavisnih kandidata za gradsku skupštinu. Evo očekivanja građana Doboja. Očekujem sve bolje, kružni tok, bolnicu i tako. Očekujem da će mirno se završiti, da ćemo izabrati vlast i da ćemo nastaviti da radimo. Ništa posebno. Očekujem da su ljudi malo bolje zaposleni. Ne znam ti objasniti gdje trebam glasat. Pa šta ja znam. Biće šta će biti. Biće valjda regularno, red je. Ono što je svakako razlika na ovim ponovljenim izborima u odnosu na redovne je broj posmatrača. Generalno gledano i ukupno, riječ je o gotovo 5000 ljudi koji se nalaze na biračkim mjestima i kontrolišu kako teče birački proces. Razlog tome su svakako i nepravilnosti zbog kojih su i poništeni redovni izbori održani 15. novembra i zbog čega je danas Doboj zapravo centar političke utakmice u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini. Sa najnovijim informacijama u narednim informativnim emisijama javljamo se iz Doboja. Hvala, Vlado. U posljednja 24 časa u kantonu Sarajevo testirano je 679 uzoraka na koronavirus, nakon čega je utvrđeno da je još 166 osoba pozitivno. Preminule su 3 osobe. U Republici Srpskoj potvrđena su 44 nova slučaja zaraze koronavirusom i 6 smrtnih slučajeva. U Srbiju je prvi put stigla i britansko-švedska AstraZeneca vakcina 150.000 doza i od sutra počinje vakcinacija tom vrstom vakcine.
Dočekavši pošiljku na aerodromu Nikola Tesla u Beogradu, predsjednik Srbije je rekao da moli građane da se ne opraštaju jer je u Srbiji vakcinisano i revakcinisano tek 756.000 ljudi, a da u ovom trenutku svega 100.000 ljudi ima 98 ili 99% zaštite od smrti, ali ne i od inficiranja koronavirusom. Predsjednik Vučić je zahvalio se premijeru Velike Britanije Borisu Johnsonu i ambasadorki te zemlje u Srbiji Sean McLeod na izuzetnoj saradnji i pomoći pri obezbeđivanju AstraZeneca vakcine za Srbiju. Uspeli smo da obezbedimo ove vakcine. Cena za ove vakcine je apsolutno najpovoljnija. Jer koliko sam razumio, i Oxfordski institut i kompanija AstraZeneca odrekli su se profita. Vakcinisati svijet znači globalni trud. Radujem se što oksfordska vakcina uskoro će biti dostupna širom svijeta, zahvaljujući međunarodnom programu COVAX. Vakcinacija nam daje na bolju nadu u borbi protiv koronavirusa. Prije tačno godinu dana u Evropi je proglašen prvi lockdown. U mjesecima koji su uslijedili zbog pandemije koronavirusa, zatvorene su i druge evropske zemlje. Danas, dok druge države polako imunizuju građane, Bosna i Hercegovina još stoji tamo gdje je bila i u martu 2020. godine. Prema posljednjim informacijama, u svijetu je od početka pandemije do danas zaraženo gotovo 112 miliona ljudi, od kojih se 86,8 miliona oporavilo, a gotovo 2,5 miliona preminulo od posljedica oboljenja COVID-19. U Bosni i Hercegovini je zaraženo više od 127 hiljada ljudi, od kojih se gotovo 112 hiljada oporavilo, a preminulo ih je nešto više od 4.900. Dvije osobe su ubijene u mjanmarskom gradu Mandaleju kada je policija pucala da bi rastjerala demonstrante protivnike vojnog puča 1. februara. 20 ljudi je povrijeđeno. Prosvjedi zbog vojnog puča u Mijanmaru se ne smiruju. Prosvjednici su izašli na ulice u većem broju gradova, a među njima su pripadnici etničkih manjina, pisci, pjesnici i radnici, svi jedinstveni u zahtjevu da se okonča vladavina vojne hunte i oslobodi premijerka Aung San Suu Kyi i drugi politički pritvorenici. Nasilje u Mandaleju izazvano je nakon što je ranije jedna žena izgubila život i postala prva žrtva višednevnih prosvjeda protiv vojne hunte. Putem medija želim reći diktatoru i njegovim suradnicima: mi smo miroljubivi demonstranti, zaustavite genocid, prestanite koristiti smrtonosno oružje. Petu noć za redom u Barceloni je održan prosvjed zbog uhićenja repera Pavla Hasela, koji u pjesmama glorificira terorizam i vrijeđa kraljevsku obitelj. Prosvjednici su gađali policiju, palili kontejnere i razbijali izloge, dok je policija uzvratila ispaljivanjem gumenih metaka kako bi rastirala okupljene. U Madridu i drugim gradovima prosvjedi su prošli mirno. Mislim da će prosvjedi biti više manje kao prethodnih dana. Mislim da moramo razlikovati one koji ovdje dolaze da podrže Pavla Hasela i one koji imaju druge razloge. Ulične barikade za obranu su u redu, ali oni koji tamo dolaze samo da bi izazvali nemire nemaju moju podršku. Dvije osobe su ubijene, a dvije ranjene, kada je napadač u prodavnici oružja u New Orleansu otvorio vatru. Na to su pucnjavom uzvratile mušterije i radnici prodavnice i usmrtile ga, saopćila je lokalna policija. Sve se događalo unutar i ispred ulaza prodavnice, koji je okrenut prema glavnoj prometnici u tom dijelu grada. Motiv napada još nije poznat. Odluka Irana da od 23. veljače okonča inspekcija agencije UN-a ne znači napuštanje nuklearnog sporazuma iz 2015. godine, ali SAD i dalje moraju da ukinu sankcije Teheranu da bi spasile pakt, izjavio je ministar vanjskih poslova Irana Mohammad Javad Zarif. U intervju u iranskoj državnoj televiziji Zarif je kritizirao administraciju američkog predsjednika Joea Bidena, rekavši da vodi istu politiku maksimalnog pritiska kao i njegov prethodnik Donald Trump. Premijera predstave Schindlerov lift, koja je bila zakazana za 24. februar u Kamernom teatru 55 u Sarajevu, odgađa se za 3 sedmice. Predstava je odgođena zbog toga što su 2 člana ekipe pozitivne na koronavirus. Svi oni koji su rezervisali karte za 25., 26. i 27. februar, rezervacije mogu prebaciti za mart. Tačan datum premijere biće naknadno objavljen. Predstava Schindlerov lift rađena je po istoimenom romanu Darka Cvjetića.
jedno fascinantno štivo na svega 90-ak strana koje nosi svu našu nesreću od 90-ih na ovamo. Taj crveni solitar u Prijedoru u kome se zbiva radnja romana, a u kome još uvijek živi Darko Cvjetić, jeste metafora čitave bivše zemlje. To da na jednom mjestu žive pomešani razni narodi, profesori, radnici, da je taj grad tako živahan, sretan i tako dalje, a da onda početkom rata dolazi do jezivih zločina upravo među komšijama. Jeste priča samog romana i govori o tom nekom izvornom zlu u svima nama. Sportskim vijestima dodajemo i da je Novak Đoković odbranio titulu na otvorenom prvenstvu Australije u tenisu. Prvi igrač svijeta je jutro slako sa 3-0 u setovima u finalu savladao Rusa Danila Medvedeva i tako osvojio 9. titulu u Melbourneu. Poštovani gledaoci, Dnevnik je završen. Hvala vam na pažnji, ugodan dan.